Hvala Mirela, vidimo se u drugom dijelu emisije. A u Sarajevu zasjeda Zastupnički dom Federalnog parlamenta. Na posebnoj tematskoj sjednici bit će riječi o problematici raseljenih osoba i povratnika u federaciji. Nakon rasprave bit će predloženi zaključci. Podaci sa kojima raspolaže Federalno ministarstvo raseljenih osoba i izbjeglica ukazuje da se od potpisivanja Dejtonskog mirovnog sporazuma vratilo nešto više od milion ljudi. I u Domu naroda je protekle sedmice bilo inicijativa za sazivanje posebne sjednice o ovoj problematici. Resorni federalni ministar Radilo Osmanović je među ostalim naveo da je tokom proteklog rata u Bosni i Hercegovini oko 2,2 miliona osoba, više od pola stanovništva, napustilo svoje domove. Na povratak u svoje priratne domove u Bosni i Hercegovini čeka još 106.604 osobe, i to 44.523 u Federaciju Bosne i Hercegovine, 61.835 u Republiku Srpsku i 246 osoba u Brčko distrikt. Ovome treba dodati da iz inozemstva na povratak u Bosnu i Hercegovinu čeka 80.000 izbjeglica jer nemaju trajno rješenja u zemljama prihvata. Do sada je u Bosni i Hercegovini obnovljeno oko 350.000 stambenih jedinica. Od ovog broja oko 250.000 stambenih jedinica je obnovljeno u Federaciji, a 80.000 u RS-u. Povratnici ističu da se teško odlučuju za povratak jer nemaju posao. Mi smo stvarno došli u situaciju da je sve svaki dan teže i teže povratnicima u Banja Luci, dok smo ono imali rezerve i toga, to smo trošili, dok su i ovi iz dijaspore bolje stajali, pa pojedincima slali i to sve. Međutim, najveći je problem našim povratnicima, naročito kad je zimski period, kad ne mogu da radi. Želimo da pomognemo na taj način što ćemo iskazati potrebe, da je danas teža situacija bila nego 96. i 97. godine, jer vidimo da predstavnici međunarodne organizacije više nisu zainteresovani za proces održivog povratka. Federalna vlada će u narednom periodu nastaviti provedbu povratka, te je za tu svrhu za narednu godinu izdvojila 19.760.000 maraka.